U produkciji Ben Televizije i Televizije Prijedor sa vama ponovo junaci televizijskog filmskog serijala. Dobro jutro, komšija. Dobro jutro, komšince. Aj na kavu. U trećem nastavku komši Čedi u iznenadu posjetu stiže tašta. Dobro jutro, sestri. Pored zahtjevne tašte, Čedomira izluđuje i komšija Mrva. O, nem reći, bogate, iskreno. Koliko još ga već jahu? I dok tašta i komšija združeno napadaju Čedinu rakiju, njega zaokupljaju atraktivne gošće u Brankinom bazenu. I u Brankinom raju su problemi. Njena ambiciozna prijateljica, režiserka Katie, nikako da snimi reklamni spot. O, Branka, gde mi nađe ovog majke? Zašto? On je ženstveniji od ovih devojaka. Nesporazumi Milke sa snahom Violetom kulminiraju. Violeta i suprug odlaze. Sačekaj! Ostavi kozu, jeblate koza, kola za mnom! Ljubomorna Jelka i dalje u korak prati svoga Čedomira. Crni Čedomire, šta to radiš? Kupam se. Da li su porodični odnosi trajno narušeni ili će priča imati sretan kraj? Saznajte u trećem nastavku Dobro jutro, komšija. Jelka. Da, gasi se svjetlo. Gasim. Ajde.